Roger. Ja smatram da bi normalan čovjek shvatio da ove silne prekršajne, silne krivične prijave jednostavno nas ne demotivišu, nego motivišu. Međutim, evo, kao što vidite, Ministarstvo unutrašnjih poslova prosto toga ne odustaje i moram reći da do sad kao gradonačelnik, ovo je moje treće saslušanje ovdje u sudu i jedna krivična. Dakle, četiri neke procesne radnje protiv gradonačelnika Banja Luke. To je zaista čin protiv Banja Luke, obzirom da ja garantujem da mi neko ne može naći ni jedan fenin koji sam uzeo od grada, naprotiv više desetina, ako Bog da i do kraja godina, stotina hiljada maraka koje želim zajedno sa svojom porodicom, drugim društveno odgovornim prijateljima, kompanijama ovog grada, da doniramo gradu, a ne da uzimamo iz grada.